الله الرحمن الرحيم وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا صدق الله العظيم. Sa imenom Allaha sveopćeg dobročinitelja milostivog. Reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi. Doista šeitan sije mržnju među njima. Jer šeitan je doista čovjeku otvoreni neprijatelj. Ovo je ajet iz sure Al-Isra iz Kur'ana časnoga u kojem Allah dželle šanuhu nam jasno daje instrukcije, savjet, uputu, to što Kur'an u stvari jeste huden lil muttaqin, uputa onima koji imaju takva. O takvaluku smo puno govorili, o tom balansu između straha od Allahove dželle šanuhu kazne i nade Allahu dželle šanuhu oprost. Onima koji iskreno u Allaha vjeruju i koji slijede pravi put, kako nam je to naš poslanik alejselam svojim životom pokazao. Dakle, wa qul li ibadi, Allah kaže, reci robovima mojim, iskrenim robovima. Yaqulu allati hiya ahsan, da govori samo lijepe riječi, odnosno ono što je od ihsana, što je od najljepšeg govora. Neka svoj jezik koriste samo kada je to korisno. Ihsan se između ostalog prevodi kao ljepota, nešto što je lijepo. U strogoj vjerskoj terminologiji Allahov poslanik je jasno definisao ihsan riječima en ta'bud Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, da Allahu ibadetiš kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe zasigurno vidi. To je dakle ihsan u svom potpunom svojstvu. Ili kada govore Allahovi robovi, da imaju na umu da ih Allah gleda. Yaqulu allati hiya ahsan, ahsan od ihsan. Kada hoće nešto kazati, da u tom momentu znaju da ih Allah vidi i da ih čuje i da zna šta govori, da su Allaha svjesni. Jer ako manjka te svijesti o Allahu, onda kaže inna šeitana yanzagu bejnehum, onda će šeitan sigurno tu priliku iskoristiti, tu šansu svoju, pa će u taj njihov govor da umiješa svašta nešto, da bi ih zavadio. Da bi ih zavadio. Inna šeitane kane lil insani aduva mubina. Doista je šeitan čovjeku otvoreni neprijatelj, mubin, jasan, čisto ko suza. Vjerovanje da je šeitan doista neprijatelj. A neprijatelj ti želi zlo. On se žali kad ti je dobro, a raduje se kada ti je loše. To ti je neprijatelj. Dakle, taj pravi neprijatelj je šeitan. Jer on je taj koji sije mržnju u govor ljudi. Poznat je hadis u kojem Allahov poslanik kaže: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je dobro, hajr, ili neka šuti. Dakle, neizbrojivi su hadisi, ne možemo ih nabrojati, u kojima Allahov poslanik vrednuje ovu osobinu vjernika, koji ostavlja prazan govor, koji svoje riječi ne koristi da bi nekoga uvrijedio, koji čak i kada je u pravu, raspravu ostavlja. Jer kaže Allahov poslanik da šefaat poseban svoj će čuvati za one koji kada su pravu, raspravu ostave. Raspravu, džedal, džidal.
kaže Allah ste bila okanjal insanu akthara shay'in jadala, a čovjek puno ili najviše što radi samo se raspravlja. O bilo čemu, dakle. Jedne prilike Allahov poslanik je susreo ashabe koji su se raspravljali oko stvari u pitanju vjere. I kaže, nikada ga nisu tako ljutog vidjeli. Ljutog. I onda je rekao, između ostalog i ovo, da će se poseban šefaat, dakle, za one koji ostali raspravu, kad su u pravu. Zašto? Jer rasprava je ta koja, kako kaže jedan savremeni, dakle, živio je u 20. stoljeću učenjak Muhammed al-Ghazali, jedan od učenjaka Egipta, umro je prije nekih 20 godina. Rekao je da je jedan od najvećih razloga stanja ovako kako jesmo upravo ta rasprava. Ta bezkorisna, isprazna rasprava. U suri Mu'minun, Allah džanu počinje suru Mu'minun sa riječom koji kaže Estaizu billah, kad aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil lagwi mu'aridun, walladhina hum liz-zakati fa'ilun. Prva 4 ajeta sure Al-Mu'minun. Ono što žele vjernici će postići, ili uspjeli su vjernici. Doslovni prijevod. Ko su oni? Oni koji svoj namaz obavljaju ponizno. Ponizno, sa hušuom, dakle skrušeno. Onaj najvažniji šart kod namaza je u stvari onaj unutrašnji šart, a to je skrušenost u namazu. Naravno, da bismo došli do tog šarta, moramo ispuniti one što u Mektebu učimo, onih 6 prije nego što stanemo na namaz. Mora biti čisto tijelo, dijelo, mjesto gdje će se klanjati, uzeti abdest i tako dalje. Ali kad uđemo u namaz, ispunimo tih svih vanjskih 6 šartova, imaju u namazu 6 ruknova, ali 7. je onaj koji je najvažniji, a to je hušu. Oni koji tako namaz obavljaju, sa hušuom, sa ovim ihsanom, jer se definicija ihsana u prvom redu odnosi na namaz. Kada ibadetiš Allahu, dakle namazu, to radiš tako kao da ga vidiš. Sad zamislimo takvu svijest u namazu kad kažemo Allahu ekber i stanemo u namazu. Da nam je na umu samo da nas Allah gleda. To su oni koji su, kaže, uspjeli, koji će postići ono što žele. U prvom redu ti koji namaz obavljaju i koji namaz skrušeno obavljaju. Jer prije namaza nema ništa. I bez namaza ništa ne vrijedi. Ali šta odmah poslije toga kaže? وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Oni koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju. Ili doslovnije, lagvu je isprazan govor. U prvom redu rasprava. Svakakav neprikladan govor. Da ne govorimo o lošem govoru, dakle. O ružnim riječima i tako dalje i tako dalje. Oni to izbjegavaju. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ فَاعِلُونَ. I oni koji sadaku dijele, odnosno zekat daju svoj metak udjeljuju, dakle, od svoga imetka. Ovdje su spomenute i dalje ajeti idu opisujući vjernike. Ali ovaj red je jako važan. Kako Allah dželešanu reda stvari? Prvo stavlja namaz. Ali namaz sa ihsanom, sa hušuom. Dakle, ibadet. Prema Allahu dželešanu najosnovniji, najvažniji dug, braćo, bez kojega nema priče na sudnjem danu. Međutim, kad se to uspostavi, to je temelj. Odmah kaže međuljudski odnosi. Ne možemo ispraviti svoj odnos prema Allahu dželešanu, a kvariti odnos prema ljudima. To nije put poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To nije iman pravi. To je gluma. Pitanje je koliko je namaz sa hušuom ako su jezici oštri, ako su jezici britki, ako nema samilosti, ako smo spremni da odmah na prvu reagujemo. Koliko je taj namaz za koji Allah kaže
Estaizu billah, inna salate tenha anil fahša'i wal munkar. Namaz odvraća od ružnih dijela, od nevaljalih dijela. Namaz odvraća od toga. Dakle, namazom se treniramo kako ćemo, kad izađemo iz namaza, kako ćemo postupati. Namaz je dakle trening. I duhovni, i fizički, i psihički, mentalni, kako god. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Dakle, oni koji se okreću od neprikladnih sjela, govora, rasprave, koji ne žele da šejtan ubaci među njih tu mržnju. I onda se opet vraća na ibadet, koji je, kao što učenjaci kažu, ima u sebi primjese i međuljudskih odnosa, ali i ibadet u prvom redu, jer je jedan od islamskih šartova, to je zekat. Ili sadaka, ili bilo koje davanje. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ فَاعِلُونَ. I oni koji sadaku dijele, oni koji zekat daju, koji udjeljuju. Dakle, koji po redu svoje obaveze. Prvo, prema Allahu dželešanuhu hak ispuniti, to je najpreče. A onda i svoj odnos prema drugim ljudima, posebno kad je jezik. Jezik je najlakše upotrijebiti i to svako može. I onaj bogati i siromašni, i stari i mladi, i muško i žensko. Kogod ima, najlakše je jezik, dakle dar govora, odmah se to može upotrijebiti. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabu, ako mi garantuješ dvoje, ja ti garantujem džennet. A to je ono što ti je između tvoje dvije usne i tvoje stidno mjesto. Ono između tvoje dvije usne, dakle jezik, i svoju čednost. Dakle, kome daješ sadaku u ime koga? Onoga kome nešto treba, jel? Ne treba Allahu to ništa. A Allah je blag. Dakle, budi i ti blag. Nemoj prigovarat ono što daješ, jer ćeš sa tim prigovorom to što si dao sevap i bereket toga izbrisati. Ako dati ne možeš. I ako ne daš, bolje je da ne daš nego da daš pa da prigovoriš, A bolje od toga jeste kaulun ma'rufun wa magfira. Lijepa riječ. I u narodu izreka lijepa riječ gvozdena vrata otvara. To je hadis, to je ajet, to je islam. I ovo je pravilo koje važi među ljudskim odnosima sa bilo kojim čovjekom kojeg je Allah stvorio. Sljedeći ajet nam to jasno kaže, وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَأُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Sadaq Allah. Sura Ankebut. I sa sljedbenicima knjige, kršćanima, židovima, drugom vjerom, raspravljajte samo na najljepši način. Opet ista riječ. Ahsen illa billati hije ahsen. Kao i ono što je rečeno gore. Robovima mojim reci neka govori samo ono što je lijepo. Sa ihsanom. I kada sa nevjernikom, dakle sa nemuslimanom raspravljaš, razgovaraš, budi svjestan da te Allah gleda i da te vidi. Nemoj koristiti loše riječi. Nikada. Nikada. I da završimo sa hadisom u kojem Allahu poslanik, čuli smo ga mnogo puta da se podsjetimo, je upitan od jednog ashaba čiji islam je najbolji. Odnosno kako islam da najbolje praktikujemo. I onda Allahu poslanik kaže men salima al-muslimune min lisanihi wa yadihi. Onaj od čijeg su jezika i ruke sigurni drugi muslimani. Taj je najbolji musliman. Od čijeg su jezika i ruke drugi sigurni. Dakle, ne uznemirava nikoga. Ovo su ajeti i hadisi o kojima svaki dan treba da razmislimo. Kada počnemo svoj dan
I kada dođemo u situaciju, iskušenje, da budemo od onih koji će biti pribrani. I Allaha se sjetiti u tom momentu, osaboriti. I ako imamo nešto reći fino, da kažemo, ako nemamo, da se okrenemo. Da nam ovi ajeti budu motiv tome. Jer to su oni koji doista iman svoj jačaju. Gdje kaže Allah istagfirullah, alladine yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, koji čuju riječ i onda opet na najljepši način sa ihsanom slijede. Da nas Allah šanuhu uputi na taj put. Amin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون